Kakvi su karaktera? Kakvog karaktera je bio bosanski protest, dakle protesti koji su organizovani i desili se 2014. godine? Da li su oni imali neke veze ideološke, tako da kažem, sa protestima koji se desili drugdje u svijetu? Okay. Da li su ne vjerujem na naše očekivanja? Znamo o čemu govorim. E, dobro. Je li action? Kako nazvati proteste iz 2014. godine i šta su oni zapravo predstavljali? To su mali protesti bili sa velikim i nasilnim posljedicama. Sve skupa je izašlo 30.000 ljudi da maršira protiv, kako su oni mislili, ekonomske nejednakosti, što je posljedica pokreta Occupy Wall Street i ljudi koji se skupljali u Zuccotti Parku u Njujorku, tražeći da se izbalansira ekonomska nejednakost. Kod nas je to došlo sa zakašnjenjem, u Americi je trajalo negdje oko 3 godine, iscrpili su logistiku i čitav taj pokret je pao. Problem s našim protestima je bio što su oni bili nasilni, ali izgleda da nije ni moglo da bude drugačije, jer kod nas nije razvijena ta vrsta građanskih mirnih protesta. Mi sve završavamo preko koljena. Drugo, mi smo takozvana mlada demokratija, ali ja nisam uvjeren da smo mi ikakva demokratija. Mi smo etnokratija koja se u ovom trenutku udružuje etnokartele. I kad vi imate, recimo, etnokartelsku poziciju, ne možete implementirati priču o ekonomskoj jednakosti, jer se ekonomija nikog ne tiče. Kod nas je razvijen obsesivno-kompulzivni poremećaj etnofetišizma. Svaki obsesivno-kompulzivni poremećaj teško se liječi. Liječiv je, ali sad, da prekinu sve moguće tokove novca, ljudi ne bi izašli na ulicu. Zato što ih se novac ne tiče. Njih se interesuje njihova nacija, pozicija njihove nacije. Gdje su oni tamo? Jer oni razvijaju takozvanu identitetsku politiku koja je u suštini fetiš. Vi ako ne znate ko ste, ne treba vam grupni identitet. Jedino ako ne znate ko ste, treba vam grupni identitet da biste stavili kukuljicu na sebe, da svi izgledate kao Ku Klux Klan. Jer nema jedan Ku Klux Klan, morate biti svi skupa. Tako da ti protesti su napravili su dvije strateške greške. Prvo je bilo malo ljudi. Kad hoćete protestujete, morate imati puno ljudi. I ti protesti se moraju protegnuti na čitavu državu. Ovdje se protegli na teritoriji federacije i to na teritoriji pretežno ono što se danas kaže sa muslimanskom većinom, mada ja to ne znam šta to znači, to ne postoji ni u teoriji, ni u praksi, jedino kod nas ima to šta znači to muslimanska većina. Bilo je u tri grada i sve skupa je bilo, dakle, ti nekoliko dana koliko je bilo, sve skupa je bilo, koliko sam vidio i nabrojeno, negdje oko 30.000 ljudi. To je malo, ne možete vi ništa promijeniti s malo ljudi. Društveni pokret je 30.000 ljudi, to je pun stadion. To zapravo ne znači ništa. To kordon od 500 policajaca razbio 10 minuta. Mislim, dobro izvježbanih policajaca. Druga strateška greška je što su oni kucali na vrata gdje se ne treba kucati. Oni su spaljivali državne institucije koje su samo provodnici, induktori formalnih i neformalnih političkih grupa. Formalne političke grupe su partije, neformalne političke grupe su mindere gdje se donose sve odluke. I oni su išli smatrajući da su državne institucije njima nanijele nepravdu. Državne institucije nisu im nanijele nepravdu, nego političke stranke koje oni i dan danas toliko glasno i jasno vokalno glasaju za njih da oni imaju tu prevlast vlasti. Protesti su bili jedan pokušaj da se uvede, recimo, neka vrsta, sjećate se, direktne demokratije. To se može u Atini, kad je Atina imala 10.000 ljudi, od toga 5.000 ljudi imalo pravo glasa. Izađu na Agoru i onda ovaj dođe i kaže ko je za, oni svi dignu ruke. Danas mi to ne možemo, jer imamo predstavnike koje će predstaviti 5.000 ljudi. Kod nas, da biste dobili jedno mjesto u kantonu, treba vam 10.000 glasača. Dakle, vi ste preglasali Atinu. Dobro, uzet ću ja dijelove ovoga, moram kratko sa našom. Kako god, eto i sjeći.